Veliki petak je dan žalosti, ali i uvodi priprema za najveći i najradosniji praznik Uskrs, koji, kako kaže otac Arsenije, predstavlja pobedu nad smrću, suštinsku blagu vest za sve ljude i osnov vere svih nas. Hristos, Sin Boži, koji je uzeo na sebe ljudsku prirodu, vaskrsao je svojim ljudskim telom i postao, kako se to kaže, prvenac umrlih, prvenac onih koji su vaskrsli, i nama je otvorio put u Carstvo nebesko i najavio opšte vaskrsenje svih ljudi na kraju istorije. Veliki petak i Uskrs ove godine crkva i vernici neće obeležiti u skladu sa tradicijom, navodi starešina Vaznesenske crkve Jerej Arsenije Arsenijević, već u skladu s merama i preporukama o sprečavanju širenja zaraze koronavirusa. Hristovo vaskrsenje ne zavisi od vanrednih mera i od svega. Hristos je vaskrsao, pa bez obzira kako god da se mi odnosimo prema tom događaju, tako da kako god da bude, ovo jeste jedno trpno stanje za sve nas. Nije nam milo što je tako odlučeno, što nismo mogli da se okupimo makar na vaskrsenje, ali šta je tu, i u svakom slučaju našu radost niko ne može oduzeti od nas, radost Hristovog vaskrsenja, i naravno svim vernicima čestitamo već unapred vaskrsenje Hristovo i želimo da ga provedu što je lepše moguće. Na Veliki petak strogo se posti, hrana se sprema na vodi, a sve misli i molitve treba da budu upućene Gospodu i podsjećanju da je On sebe prineo na žrtvu iz ljubavi prema svima nama. Na taj dan se ne peva, ne veseli, a do Uskrsa ne zvone crkvena zvona, jer su ona u pravoslavnoj crkvi znak radosti. U većini krajeva Srbije na Veliki petak farbaju se jaja.